se nalazimo na ovom jednom lokalitetu gdje se vrši pečenje kurbana, odnosno brava, za ovaj mubareš koji se dešava sutra i večerašnji program Mevluda. Ovo znači svi ljudi koji su ovdje odazvali se ovom pozivu jesu dragi volje sa srčanim jednim lijetom da ovo proteče u najboljem vremenu. Oh.
Poštovane žrtve, braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
zahvaljujem Allahu Dželešanu što ima nam priliku da u ovoj večerašnjoj za nas muslimane u Bali Koči smo u ovoj predivnoj džamii sa nijetom da prokušimo Begudi Šerif i da živimo za zikre Allahu Dželešanu, a povodom, inša Allah, sutrašnjeg otvorenja ove novosagrađene džamii. Vjerujem da ćete se sa mnom složiti da trebamo večeras prvo osalamiti uvaženog Hadži Hafiz Ramiz Efendiju Pašića, dugogodišnjeg imama i vjerskog posljednog referenta Mešdžisa islamske zajednice Fojnica, čovjeka koji je bio inicijator gradnje ove džamije, predsjednik odbora za građenje i koji je sigurno od sebe dao maksimum na moralnom i materijalnom planu da večeras se realizira njegov životni san, a džamija u ovom džematu, džematu Ljubiša. Također salatim porodice Kustiš Ahmeda i Jenesa, koji su uakofili zemlju za ovu lijepu džamiju. Salamo našeg Hrvatsaka, Efendiju Ljubiša, koji je 29 godina vrši imamsko mladinstvo hatijske poslove u ovom džematu. Salamo džemati ovog džemata koji možda trenutno u džamiji nema mnogo, jer su zauzeti izvan džamije oko pripreme da večeras i sutra bude sve spremno za dočeku safira koji će ovo večera pohoditi ovo džemije. Salamimo naše imame koji su se večeras okupili iz više mešlisa, a posebno moj lepica sada je Fredin Pušku, imama iz Sarajeva koji će nam se kasnije potom programa i dodatno obratiti. I naravno salamimo sve vas koji ste večeras sa nama u ime Allaha Dželešanu da nam poljepšate povjetinu. Braći i sestre, ova džamija se gradi 10 godina i ona je sada na području Mešlisa islamske zajednice Fojnica 11. po redu. Džamije mogu graditi samo oni koje Allah Dželešanu opisuje u časnom Kur'anu, a to smo danas na hutbi govorili povodom najave ovog otvorenja, da Allah Dželešanu ističe inama javu u mesaži Allahi, me amere billahi, val jomi u ahiri, u akamu salate, u ate zekate, u alem jafša kita Allaha, a samo rajka i je punu miram u gledin. Da Allah Dželešanu grade i održavaju samo oni koji vjeruju Allaha u onaj svijet, koji klanjaju, koji daju zekat, i koji se nikoga drugog ne boje osim Allaha, i oni će raditi ako Bog inšala na pravom putu.
Amen.
Amen.
اللهم صل.